Imam puno kapilara po licu koji me izluđuju. Dermatolog mi je rekao da je ovo pitanje za vaskularnog hirurga. Kako se kapilari leče? Postoji nekoliko načina lečenja kapilara, ali uglavnom je to jedan onako magični krug u kom se ti kapilari javljaju, tretiraju, javljaju, tretiraju, javljaju, tretiraju. A mogu naravno da se reše, postoje nekoliko efikasnih procedura koje danas rade i dermatolozi, i angiolozi, i vaskularni hirurzi. Dve najbolje procedure, odnosno najefikasnije procedure su laserska skleroterapija i skleroterapija sa različitim sklerozantnim sredstvima. Naravno, na bilo kakvu skleroterapiju ne treba ići dok se ne vidi da li postoji neki problem sa velikim krvnim sudovima, odnosno velikim venama. Prvo treba rešiti problem s venama, pa nakon toga rešiti problem sa kapilarima ili čak u istoj seansi može da se uradi intervencija na venama i skleroterapija. Problem je ljudi koji imaju kapilare u nekoliko slojeva. Često dolaze ljudi koji imaju ekstremno velike mreže, kapilarne mreže. E sad, kada se radi skleroterapija, ti kapilari trenutno nestanu. I to je jedan onako moment koji ljude zbuni, zato što kapilari nestanu, ali obzirom da se radi sa sklerozantnim sredstvom, ne postoji, nažalost, u medicini čarobni štapić koji će to da reši, potrebno je određeno vreme da bi došlo do punog kozmetskog efekta. Tako da, par dana posle te bilo koje vrste skleroterapije dolazi do iritacije okolnog tkiva, dolazi do boje crvenila, mogu da se jave čak i crne pruge. Naravno, sve to prolazi, posle toga ide nega kože, maže se sa različitim kremama, ali je potrebno nekoliko meseci da bi se dobio pun kozmetski. Imam dugogodišnji problem sa venama. U donjem delu noge sa unutrašnje strane lista imam bolne i natečene čvorove koji znaju da svrbe. Na tom mestu je koža ružičasta i često vrela. Išla sam na ultrazvuk vena i rečeno mi je da nema znakova tromboze. Inače, gojazna sam i pijem diuretik uz lekove za pritisak. Što se tiče samog ultrazvučnog pregleda, bol u nogama, ukoliko je venske etiologije, ja često dobijem nalaz pacijent ili ima ili nema trombozu. U principu, sam ultrazvučni pregled venskog sistema je mnogo kompleksniji, gde se određuju hemodinamike, gde se određuju koliki je stepen venskog refluksa, da li postoje bolesni spojevi između površnog i dubokog venskog sistema, koliko je proširena ta vena, zato što takve vene koje su bolesne, odnosno hronični refluks ili hronična venska insuficijencija, dovode do zadržavanja tečnosti u potkožnom tkivu. Kao posljedica toga, tu se nakuplja i limfa, to je tečnost koja je puna proteina i koja se upali i to dovodi do strahovitih bolova. Znači, ne mora tromboza da bude uzrok, nego hronična venska insuficijencija i posljedični čak može da se javi i limfedem. Kod takvih pacijenata, znači, treba uraditi jedan kvalitetan ultrazvuk, da se vidi da li je to problem, odnosno da li imaju znakova hronične venske insuficijencije i taj način, odnosno taj problem se vrlo lako rešava sa ili endovenskom laserskom ablacijom ili bilo kojom od minimalnih invazivnih procedura, nema veze da li je osoba gojazna ili ne, uvek je savjet kad se ide na bilo kakvu hirurgiju da se smrša maksimalno pred intervenciju, zato što se smanjuje rizik od komplikacija, pogotovo rizik od infekcija rana. Naravno, ne može niko da smrša preko noći. E sad, tu je još jedna bitna stvar koju da ljudi često prave grešku, koji imaju otok noge, koji je nastao kao posljedica hronične venske insuficijencije. Oni piju diuretike. Diuretici su lekovi koji izbacuju tečnost iz organizma. Ali oni se generalno ne preporučuju kod pacijenata koji imaju hronično vensko oboljenje.
Druga je stvar, ukoliko neko ima srčano popuštanje sa niskom ejekcionom frakcijom, odnosno tom srčanom insuficijencijom, koji imaju otoke nogu, kod kojih dolazi do pleuralnih izliva, kod kojih dolazi do uvećanja određenih organa kao posljedice staze, tu je antidiuretska, odnosno diuretska terapija apsolutno indikovana, ali kod hronične venske insuficijencije ne. Tako da, algoritam. Znači, odlazak kod vaskularnog hirurga, kvalitetan ultrazvuk i to vrlo lako može da se reši. Planiram trudnoću, a imam nasledni faktor za oboljenje vena. Čula sam da je ova pojava u trudnoći česta i mnogo se plašim posljedica. Šta mi savjetujete? Pacijenti koji imaju genetsku predispoziciju, pogotovo žene, imaju veliki rizik da dobiju neku od venskih bolesti. Kod takvih pacijenata, znači ukoliko majka, otac, babe, dede imaju izražen stepen venske bolesti, a neko planira trudnoću, po meni je najjednostavnije da dođu na pregled kod vaskularnog hirurga, da se uradi ultrazvuk, da se vidi da li postoji znakovi početnog venskog oboljenja ili neki teži stadij venskog oboljenja, pa da se uradi neka od intervencija, ukoliko je to moguće. Mene često pitaju žene nakon koliko mogu ostati trudna posle intervencije. U principu, nakon mjesec dana. Ukoliko ima proširene vene, moguće je da će dobiti trombozu tokom trudnoće, onda već ulazi u kategoriju visokorizičnih trudnoća, koje zahteva primjenu niskomolekularnog heparina tokom čitave trudnoće i što dodatno i otežava i sebi život i odlazak za davanje, odnosno dobijanje tih lekova. Tako da najvažnije je da se javi na vreme, da se uradi pregled, da se napravi procena koji je vid oboljenja, da li treba profilaksa i eventualno kontrole tokom same trudnoće, pogotovo bitna je ta posljedna kontrola kad uđe u 9. mjesec trudnoće.